Balint Juhas iz Saveza vojvođanskih Mađara izabran je za predsjednika Skupštine Vojvodine u nastavku konstitutivne sednice parlamenta. Balint je rekao da nisu sve poslaničke grupe predložile kandidate za potpredsjednike. Jako sam sretan što u deo skupštinskog rada su se uključile sve poslaničke grupe na nivou odbora, na nivou predsjednika odbora i članova odbora. Svaka skupštinska poslanička grupa učestvuje i želim da izrazim nezadovoljstvo da je prekinuta tradicija da svaka poslanička grupa koja po matematičkom principu pripada mesto potpredsjednika nisu predložili svoje kandidate. Za potpredsjednike izabrana su tri poslanika iz redova Srpske napredne stranke. Reč je o Damiru Zobenici, Aleksandri Maletić i Nemanji Zavišiću. Četvrti potpredsjednik biće Boris Novaković iz Socijalističke partije Srbije, dok je rok za formiranje pokrajinske vlade 9. maj. Kako je najavljeno, vlada će biti formirana na vreme. Što se tiče rokova, oni su vrlo jasni, vrlo su u propisima jasno definisani. To što vam je rekao predsjednik, to stoji svakako. Što se tiče kandidata, u tome još nije razgovarano. U narednom periodu, odnosno u danima koji su pred nama, obavit će se sve neophodne konsultacije kao do sada, sve u roku sa zakonom će biti sprovedeno. Podsjećamo na konstitutivnoj sednici koja je održana 9. februara, potvrđeni su mandati 120 poslanika, čime je konstituisan novi saziv pokrajinskog parlamenta. Od 7 izbornih lista koje su osvojile mandate, formirano je 9 poslaničkih klubova. U novom sazivu najviše mandata, odnosno 66, ima lista Aleksandar Vučić, Vojvodina ne sme da stane, zatim Srbija protiv nasilja sa 30 mandata, Savez vojvođanskih Mađara 9 poslanika, Socijalistička partija Srbije i Koalicija Nove demokratske stranke Srbije po 7 mandata i Ruska stranka 1 mandat.